Poštovani gledaoci, u emisiji Panorama večeras ćemo govoriti o aktuelnoj situaciji, problemima i radu na terenu sa kojima se susreću nadležni u Ministarstvu transporta i komunikacija Bosne i Hercegovine. Večeras sa nama u studiju ministar ovog ministarstva, gospodin Vojin Mitrović. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer vama i vašim gledaocima. Evo, nezgodan je trenutak u kojem razgovaramo, problema ima na sve strane, pretpostavljam tako i u vašoj ministarstvu. Evo, vi ste ovih dana obilazili, da kažemo, žarište u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini i da vidite koji su to realni problemi na terenu. Evo, na samom početku da vidimo, koronavirus je pogodio čitav svijet. Nije zaobišao ni našu zemlju. Sa kojim problemima se susreće vaše ministarstvo u radu, naravno koji su uzrokovani novonastalom situacijom? Pa evo, ja mogu reći da u ovom trenutku najveći problem je nesmetano odvijanje, odnosno nesmetani protok roba iz zemalja okruženja, odnosno iz Evropske unije i zemalja Zapadnog Balkana. To je u ovom trenutku najveći problem sa kojim se susrećemo i ministarstvo na čijem sam čelu ja i uopšte Bosna i Hercegovina. Jer mi smo na neki način u džepu i Zapadnog Balkana i Evropske unije i mi se na sve moguće načine borimo i preduzeli smo određene aktivnosti. Prije nego što su čak zemlje u okruženju, mi smo uradili neke aktivnosti koje su u stvari preporuke Evropske komisije za nesmetani promet roba od Evropske unije prema Zapadnom Balkanu. Trenutna situacija kakva? Evo, ja sam u najavi rekla, vi ste bili u obilasku, razgovarate sa ljudima na terenu. Kakva je trenutna situacija? Pa situacija je prije nekoliko dana bila izuzetno teška i to je bio rezultat da smo mi, čini mi se utorak na savjetu ministara, zaduženi gospodin Radončić kao predsjednik, šef koordinacionog tijela na nivou Bosne i Hercegovine, ja kao ministar transporta i komunikacija, da riješimo problem tranzita roba preko Republike Hrvatske. Formirano je jedno operativno tijelo i mi smo dobili zadatak da to riješimo. Rezultat svega toga i razgovor gospodina Radončića i moj sa ambasadorom Hrvatske, mislim da je to bilo u srijedu prije podne, i upoznali smo ambasadora Hrvatske sa problemima sa kojim se susreću naši prevoznici, odnosno vozači, prilikom prolaska, odnosno tranzitiranja preko Hrvatske. Bilo je, razgovor je zaista i bio na neki način i plodan i imamo rezultate na osnovu tog razgovora. Ono što je dogovorila Transportna komisija, zatim zemlje Evropske unije, CEFTA i članice Zapadnog Balkana, to je otvaranje zelenih koridora od zemalja Evropske unije prema Zapadnom Balkanu. To su preporuke i Evropska komisija je 24. dala već određene preporuke. Mi smo ambasadora Hrvatske upoznali sa tim preporukama i one u stvari znače pravljenje koridora kroz zemlje Evropske unije i zemlje Zapadnog Balkana. Što se tiče mog resornog ministarstva, mi smo već u utorak donijeli plan, odnosno definisali zelene koridore prema Republici Hrvatskoj, Srbiji i Crnoj Gori. Prema Republici Hrvatskoj mi imamo tri granična prijelaza. To je prije svega Šamac, Gradiška i Bijača, a prema Republici Srbiji to je Rača i prema Republici Crnoj Gori to je Kobuk. To je praktično koridor koji ide od graničnih prijelaza ulaska u Bosnu i Hercegovinu do izlaska iz Bosne i Hercegovine. Mi smo taj dio posla uradili, a što se tiče Republike Hrvatske, ona je bila u obavezi da uradi isto tako koridore koji bi omogućili nesmetani protok roba. Moramo biti u ovom trenutku i iskreni, Republiku Hrvatsku je u tom trenutku zadesio i zemljotres, tako da oni u tom trenutku nisu adekvatno odreagovali, ali poslije ovog našeg razgovora i intervencija imamo određene pomake. E sada, što se tiče saradnje sa zemljama u susjedstvu, saradnja sa Srbijom je, čini mi se, na zadovoljavajućem nivou za sada. Iako su granični prelazi zatvoreni, izuzev ova tri na kojima funkcioniše prevoz, odnosno saobraćaj, teretni saobraćaj, kako vi ocjenjujete sve to?
Što se tiče same saradnje sa državama u okruženju, ja ću reći da što se tiče Crne Gore, nemamo problema u međunarodnom tranzitu roba, što je u ovom trenutku vrlo bitno, i u bilateralnom transportu roba. Što se tiče Srbije, Srbija je definisala tri granična prevoza za tranzit i bilateralni transport roba. To je Rača, to je Mali Zvornik i Vardište. I ja sam lično bio juče na licu mjesta i uvjerio se da promet roba između Bosne i Hercegovine i Srbije, mogu reći, ide neometano. U trenutku kad sam ja bio, bilo je negdje, mislim, 4 kamiona izlasku iz Bosne i Hercegovine i zahvaljujući prije svega vladi, i ovu priliku koristim da se zahvalim vladi Republike Srbije, koja je uspjela da organizuje i da uradi sve što je u njenoj moći da se odvija nesmetan promet roba između ove dvije države. U tom dijelu isto tako moram napomenuti da veliku ulogu igraju i granična služba, uprava za indirektno oporezivanje, inspektorat, veterinarska služba i sanitarna služba koje u ovom trenutku zaista rade jedan odgovoran posao i vidio sam apsolutno da u tom dijelu zaista nema problema, da mogu reći nesmetano se odvija promet roba. U odnosu na Hrvatsku, ne mogu reći da sa Hrvatskom imamo loše odnose, jer i mi smo u utorak na inicijativu hrvatske vlasti otvorili jedan tranzitni promet na jugu Bosne i Hercegovine. To je Neum 1 i Neum 2. Omogućili smo spajanje, odnosno tranzit preko Jadransko-Jonske magistrale i snadbijavanje praktično kompletno Dubrovnika i okoline sa ostalim dijelom Hrvatske. I mi smo to i saopštili ambasadoru Hrvatske na razgovoru gospodina Radončića i mene, da smo mi tu izašli u susret i prije njihovog zahtjeva. I to je na neki način podstaklo i ambasadora Hrvatske da utiče na vladu u Zagrebu da se promet preko Hrvatske u periodu koji je iza nas i koji je pred nama što više pojednostavi i ubrza i olakša promet roba preko Hrvatske, prema Austriji, Mađarskoj i Sloveniji. Gradiška i Šamac su isto tako, u stvari susreću se prevoznici sa određenim problemima. Što se tiče Gradiške, ja sam u Gradiški bio u srijedu, bilo je to popodnevni sati, kolona je bila negdje oko 6 km, na izlaz je čekalo negdje red veličine oko 800 kamiona. Razgovarali smo direktno i gospodin Radončić i ja sa vladom Republike Hrvatske, sa ambasadorom Hrvatske u Bosni i Hercegovini. Rezultat svih tih razgovora jeste i osnivanje jednog operativnog tima na nivou Bosne i Hercegovine, koji je u direktnoj komunikaciji sa operativnim timom Hrvatske. Rezultat svega toga je da je, prema mojim informacijama s kojim raspolažem, negdje oko 600 kamiona u toku jučerašnjeg dana izašlo iz Bosne i Hercegovine. Trenutna informacija da gužvi na izlasku iz Bosne i Hercegovine preko Gradiške nema. Ono što smo mi jučer uradili, gospodin Radončić i ja, to je da smo prema ambasadi Republike Hrvatske uputili jedan dopis i tražili smo otvaranje još jednog graničnog prelaza, a to je Izačić. To bi bio praktično četvrti granični prelaz za tranzit roba preko Republike Hrvatske, da bismo smanjili tranzit preko Gradiške i olakšali sami promet roba. Isto tako tražili smo od ambasadora da vlasti u Zagrebu omogući da se tranzit roba preko Šamca, koji je u ovom trenutku prema odluci kriznog štaba Republike Hrvatske bio samo tranzit između Bosne i Hercegovine prema Mađarskoj, da se taj koridor otvori i prema Austriji i Sloveniji, i mi očekujemo u toku dana da će to biti isto tako rješeno. U ovom trenutku mogu reći da nema gužvi na Gradiški, znači postoji dobra volja i odgovornost vlasti u Hrvatskoj da se omogućili i olakšali samu kontrolu ulaska i tranzitiranja preko Republike Hrvatske. Na Šamcu isto tako nemamo zastoja,
Tako da u ovom trenutku zaista sve pohvale i velika zahvalnost na razumijevanju vlade Hrvatske. Mislim da je to s jedne strane dobro i za Bosnu i Hercegovinu, zbog samog snabdijevanja tržišta Bosne i Hercegovine, prije svega lijekovima, zatim prehrambenim proizvodima i svim drugim proizvodima koji su neophodni za funkcionisanje našeg tržišta. Ovdje treba posmatrati isto i drugi aspekt, a to je izvoz roba iz Bosne i Hercegovine, gdje privredni subjekti imaju dugogodišnje ugovore sa privrednim subjektima u Europskoj uniji, tako da i taj dio mislim da je pokriven i da je omogućeno da se isporuči roba na zapadno tržište. U ranijem periodu i vi ste pomenuli da ste se na određenim graničnim prelazima susreli sa gužvama. U ranijem periodu prevoznici su se žalili na, kako je rečeno u medijima, na tretman hrvatskih vlasti. Dakle, bile su formirane kolone pa pod pratnjom policije. Njima je bilo teško u tim momentima da rade. Žale se također i na sporost procedura, traže malo ubrzanje da bi se što prije kretao saobraćaj. Sve što ste rekli, to je istina. Ja u ovom trenutku apelujem na vozače kojima je u ovom trenutku, pored na prvom mjestu zdravstvenih radnika kojima je u ovom trenutku najteže, vozači su na drugom mjestu sigurno, jer su izloženi dugotrajnom čekanju na granicama, zatim formiranjem konvoja. Sve je zaista istina, ali mi se trudimo da preko nivoa vlasti na nivou Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske ublažimo te njihove probleme i da se to samo zadržavanje spriječi. Mi u ovom trenutku još uvijek nismo postigli sporazum da se ukinu ti konvoji i policijska pratnja, ali kao što sam rekao, gužvi na samom prelazu nema, što znači da je protok same robe ide dosta bolje nego što je to bio slučaj prije nekoliko dana. Bilo je žalbi na rad sanitarne inspekcije, što je dodatno, kažu, otežavalo sam proces, odnosno protok roba preko granice. Mi smo u utorak na savjetu ministara donijeli odluku da na graničnim prelazima prema Hrvatskoj i Srbiji, preko kojih se vrši tranzit roba prema trećim zemljama, uvede se 24-časovno radno vrijeme i što se tiče uprave za indirektno oporezivanje, granična policija inače radi, inspektorata i veterinarske službe, i to je na snazi, tako da u tom dijelu zaista mi činimo maksimalno napore sa naše strane da ljudima olakšamo koji izlazi sa robom iz zemlje i koji u Bosnu i Hercegovinu ulaze i da se same procedure, kontrole, izdavanje određenih certifikata i uputa svedu na minimalnu mjeru. Ovom prilikom želim da apelujem na strpljenje vozača. Znam da im je zaista teško, ali te procedure moraju se ispoštovati i te procedure koje i uslove koje treba da zadovolji i sa strane Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske poštuju, jer time će olakšati i sebi, a i vlastima i Bosne i Hercegovine i Hrvatske u realizaciji slobodnog prometa roba. Veliki je teret i obaveza novim ljudima, posebno ako znamo činjenicu da nakon povratka moraju određen broj dana da provedu u samoizolaciji. Imali ste priliku da razgovarate sa njima, da se susretnete? Šta su vas oni zamolili, šta su tražili od vas, šta im je najprioritetnije? Najveći je problem samo čekanje i zadržavanje na samim graničnim prelazima između Bosne i Hercegovine i Hrvatske, a zatim i na samom izlasku iz Hrvatske prema zemljama Zapadne Europe ili prema Mađarskoj. Mi i trenutno činimo sve napore da se te procedure i formiranje tih konvoja koji i dalje postoji pratnja policije svede na minimalnu mjeru, i ja mislim da je jedan veliki napredak i urađen, što se može i vidjeti. Evo, rekao sam da je 600 kamiona izašlo jučer iz Bosne i Hercegovine prema Hrvatskoj. Nije im lako zaista, ali moramo shvatiti ovu vanrednu situaciju, tako da i procedure koje su propisane od strane i zdravstvenih institucija i kriznih štabova, sve se to mora poštovati. Njima je vrijeme provedeno u kamionu, porazumijeva se i tretira se kao vrijeme u izolaciji ili karantinu, tako da na sve moguće načine pokušavamo i zaštiti vozače i preduzetnike koji imaju interes da se taj promet odvija nesmetano, a sa druge strane i da ti vozači ostanu na svojim radnim mjestima, jer imate informaciju, vjerovatno i vi, da mnogo vozača napušta te firme upravo zbog problema u samom transportu.
Koordinacija sa susjedima, da tako kažem, Srbijom, Hrvatskom, Crnom Gorom, pretpostavljam, bit će prioritet i u narednom periodu kada je u pitanju rad ovog ministarstva. Mi smo u svakodnevnoj komunikaciji sa zemljama u okruženju i to je prije svega naš zadatak da sa resornim ministarstvima i naše koordinacijalno tijelo na nivou Bosne i Hercegovine i krizni štabovi zemalja u okruženju svakodnevno komuniciraju i radimo na tome da same procedure što više pojednostavimo i da ubrzamo protok roba u međunarodnom transportu. To je nešto što se odvija trenutno i što će biti prioritet i u narednom periodu. Evo, pomenuli smo tokom razgovora šta to naše građane koji su prinuđeni da prelaze granicu u narednom periodu očekuje i koji će novi granični prelazi biti otvoreni. Ova situacija je, možemo slobodno reći, iznenadila čitav svijet, pa i nas u Bosni i Hercegovini. Mnoge je i zatekla, ljudi se još uvijek snalaze i pokušavaju da realizuju određene mjere. Kada je u pitanju rad ovog ministarstva, ovo je sada prioritet s nama, ali ovo će se jednog dana, svi se nadamo, što skorije završiti. Koji su to neki planovi, evo da kažemo, kada je u pitanju rad ovog ministarstva u nekom narednom periodu kada situacija ova prođe i kada se svi vratimo redovnim obavezama, da tako kažem? U ovom trenutku, u ovom narednom stanju ili narednoj situaciji možemo nazvati kako hoćete, ali svodi se na isto, ovo je situacija koja je izazvana pojavom koronavirusa koja nije samo iznenadila nas, nego i kompletno Evropsku uniju, Ameriku i velike sile. Tako da to je nešto što je zaista desilo se. Neodgovorno smo se ponašali i mi i kompletno okruženje, jednostavno posmatrali smo situaciju u Kini kao nešto što se kod nas ne može apsolutno desiti, međutim to se vrlo brzo proširilo i na kompletnu Evropu i na sve kontinente svijeta. Ono što će biti prioritet rada ministarstva, nadam se da ova vanredna situacija što prije se završi, prije svega zbog samih stanovnika Bosne i Hercegovine i uopšte ljudi i na zadovoljstvo mogu reći da zdravstveni radnici ovaj svoj posao što prije i što lakše odrade, jeste da što se tiče samih komunikacija i transportnih puteva u Bosni i Hercegovini moramo uraditi da praktično što više uradimo na unapređenju same infrastrukture. To su planovi ovog ministarstva, to su planovi entitetskih ministarstava, samo olakšavanje i promet roba, prije svega savremeni autoputevi su neophodni za jedna zemlja ili Bosna i Hercegovina bude zemlja gdje ljudi žele doći, gdje se može ulagati i imati određenu sigurnost. Bez puteva, bez željeznice, bez avionskog transporta Bosna i Hercegovina nema šta tražiti u ovom dijelu Balkana. Da, ti projekti su sada stopirani. Znamo da je veoma važno i ključno ovo što se sada dešava da se sačuva zdravlje ljudi i da se sačuva privreda u Bosni i Hercegovini. Ali evo da pomenemo, vi ste pomenuli također značajne projekte. Jedan od njih je i ovaj autoput koji Bijeljina željno iščekuje i naši sugrađani. Rekao ste i vi malo čas, nadamo se svi da će što prije početi realizacija ključnih infrastrukturnih projekata za ovu zemlju. Pa u ovom trenutku moramo reći da je prije svega prioritet zdravlje ljudi. Najveći teret u ovom trenutku zaista je na zdravstvenim radnicima i velika zahvalnost svim zdravstvenim radnicima kako u Republici Srpskoj, tako i u Bosni i Hercegovini. Oni moraju izdržati sve ovo, ali u ovoj cijeloj situaciji apelujem i na stanovništvo da se pridržava svih uputa i time će olakšati i sebi život svojoj porodici, a olakšati rad zdravstvenih radnika. Ono što je prioritet što se tiče same Sembirije je izgradnja autoputa od Bijeljine prema Kuzminu. Mi očekujemo i rade se, evo, i bez obzira što je vanredna situacija, rade se i poslovi na ekspropriaciji samog zemljišta. Taj posao neće stati, on paralelno se odvija. Sigurno da će biti usporeno i da će se kasniti, ali mi od toga ne odstupamo i to je u ovom trenutku prioritet broj 1. Pored ovog autoputa od Kuzmina do Bijeljine,
prioritet na nivou Bosne i Hercegovine je povezivanje koridora 5C sa koridorom 10, zatim povezivanje autoputa Banja Luka-Doboj sa koridorom 5C i Bijeljino. To su neke stvari koje su u ovom trenutku prioritet i mi ćemo po završetku ove, nažalost, ovako teške situacije uraditi sve što je u našoj moći da se ovi projekti što je moguće brže i realizuju. Nadam se kad se vidimo sljedeći put da ćemo pričati baš o tim projektima. Evo prilike ovdje kratko da zastanemo, da pogledamo još neke sadržaje koji su obilježili proteklu sedmicu.